Tri dana nakon rušenja crkve kod Srebrenice, hospitalizovana Fata Orlović. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Zelena šljiva. Zapratite nas i ne zaboravite da lajkujete ovaj video. Pravoslavna crkva u Konjević polju kod Srebrenice, u istočnoj Bosni, srušena je pre tri dana. Fata Orlović, zbog pogoršanog zdravstvenog stanja, hospitalizovana je na klinici za plućne bolesti UKC-a Tuzla. Nana Fata je smeštena na odeljenju za plućne bolesti. Trenutno se prati stanje pacijenta, kazala je potparol UKC Tuzla, Ersija Ašćerić Mujedinović. Da podsjetimo, srušena srpska crkva u Konjević polju kod Srebrenice. Bageri porušili sve do temelja. Rušenje je usledilo kao rezultat odluke Evropskog suda za ljudska prava. Pravoslavna crkva, bespravno sagrađena na privatnom zemljištu bošnjačke porodice iz Konjević polja kod Srebrenice u istočnoj Bosni, srušena je. Bez prethodne najave, bagerom je u ranim jutarnjim satima porušena ranije ispražnjena crkvena građevina, a nakon toga su kamioni počeli da odvoze materijal. Rušenje je usledilo kao rezultat odluke Evropskog suda za ljudska prava, koji je u 2019. godini potvrdio da je crkva sagrađena bespravno, te državi Bosne i Hercegovine naložio njen uklanjanje. Crkva je stajala napuštena u dvorištu, a u njoj se obredi nisu ni održavali.